Klub malog futbala Novi Pazar gostovaće sutra u Beogradskom Konjarniku u utakmici Futsal Kupa Srbije, čiji će pobednik izboriti plasman u polufinale najmasovnijeg takmičenja. Drugoplasirani tim elitnog takmičenja gostuje ekipi koja drži drugo mesto u drugoj futsal ligi. Trener Pazaraca Marko Gavrilović kaže da je Konjarni klub koji je izuzetno ponosan na svoju istoriju. Jedan od klubova sa najvećom tradicijom u Srbiji, sigurno najvreliji teren, znači vreliji teren od Šumica i od toga kad u njime igra Konjarnik ne postoji. Izuzetno ponosan tim jedan koji ima kvalitet, ali dobro. Oni imaju neki svoj plan, mi imamo svoj, sigurno smo gledajući igrački kadar i to kako mi trenutno igramo favoriti i očekujem da odigramo jedan ozbiljan meč, pošto nam treba jedan ozbiljan meč kako se ove da bi to pobedili i da se plasiramo u narednu rundu. Konjarnik i Novi Pazar igraće sutra od 18 časova u Beogradskoj dvorani Šubice.